Opštinsko takmičenje za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada Zrenjanina u malom fudbalu organizovano je u Zrenjaninskoj hali Madison od 20. do 24. februara. Pobednici na nivou opštinskog takmičenja na osnovu ostvarenih rezultata prolaze dalje i mogu stići i do republičkog ukoliko ostvare zadovoljavajuće rezultate. Milice, možemo da primetimo da je tvoj pogodak bio presudan, jesam u pravu? Tako je. Šta se to desilo? Pa ne znam, imala sam dobru podršku i onda samo, eto, bilo je ili sve ili ništa i eto, potrudila se moja ekipa i onda... Penal je presudio. Tako je. Cilj ovakvih turnira jeste da se na nivou škola deca sve više posvećuju fizičkoj aktivnosti. Oštet Sar Marković, Tuze, Lemir, Midica Baždar. Ti si nekada ranije igrala futbol? Da, treniram futbol. I dobro, šta očekuješ danas od ove utakmice? Da pobedimo. Kaži mi koliko ćeš ti danas da se potrudiš da pobedite? Pa potrudit ću se koliko mogu, do maksimuma. Maksimum, naravno sve ću dati od sebe. Dobro, kaži mi, jesi ranije igrala futbol? Nisam, ovo mi je prvi put i dajem tad sve od sebe. Super i sve. Dobro, kaži mi, jesi igrala nekada futbol? Jesam. I? Pa, dobro je. Hoćeš se potruditi danas da daš svoj doprinos i da pobedite? Hoću maksimum. Mogu da kažem da iz godine u godinu je takmičenje sve masovnije, posebno kada je u pitanju mali fudbal. Naš prevashodni cilj jeste vaspitno-obrazovni pristup, vaspitno-obrazovni rad. Međutim, naravno, kad krene samo takmičenje, kada krenu utakmice, onda ima dosta i strasti sportske, tako da takmičenje zaista onako dobija i taj takmičarski sportski karakter. Ja sam jako zadovoljan kao jedan od organizatora takmičenja. Ponavljam još jednom, deca sa puno strasti ulaze u ova takmičenja i nadamo se da će iz godine u godinu biti sve veće interesovanje i da će biti sve masovnije. Prvaci u malom fudbalu u muškoj konkurenciji su dečaci iz osnovne škole Žarko Zrenjanin, koja je u finalu savladala osnovnu školu Petar Petrović Njegoš.